I pored rada pod merama prevencije, vi realizujete i one projekte, ono što je predviđeno nastavnim planom i programom. Šta je ono što biste vi izdvojili trenutno od realizacije tih projekata i od planova za naredni mesec? Pa evo, ja sam naglašavala da predškolska ustanova ide uzlaznom linijom na veliko zadovoljstvo, vaspitno-obrazovni proces je stvarno na visokom nivou, tako da znate da smo imali igrarije Kaži mi kaži, ove godine ćemo to da ostavimo, znači, po strani, sad imamo neke druge aktivnosti. Krećemo od danas, program sa roditeljima, snažni od početka, dajmo im krila. Odličan program u saradnji sa CIP-om, znači Centar za interaktivnu pedagogiju, uz podršku Svetske banke i Fundaciju za otvoreno društvo. Mi smo već radili sa CIP-om, vrlo smo zadovoljni, tu se uključuju roditelji, dece od 2 do 6 godina starosti, tako da ovom prilikom ih pozdravljam i znam da će dobro da sarađuju sa našim koleginicama koje će da odrađuju radionice i koje će biti u kontaktu, tako da ćemo vidjeti kako protiče ta evaluacija na kraju ovog jesenjeg ciklusa i imamo, znači, negde u proleće isto takav jedan ciklus, tako da se roditelji uključuju u vaspitni proces, što je bitno za dobrobit njihove dece. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj je pomenula jedan vrlo interesantan projekat koji realizuje predškolska ustanova Čikajova Zmaj u saradnji sa Centrom za interaktivnu pedagogiju. Pa recite nam na koji način će se ovaj projekat realizovati, pre svega sa roditeljima dece, i u datim okolnostima da li ste spremni da ga na pravi način prezentujete? Da, jesmo. Ovaj program zbog ove situacije radimo putem Viber grupa online. U ovom projektu učestvuje ukupno 51 roditelj. Sada u jesenjem delu 22 roditelja, oni danas počinju sa projektom. Sve će se odvijati putem Viber grupa. Sa njima trenutno radi 4 koleginice. Znači, svaka koleginica se slati materijal svojim roditeljima. Roditelji su bili raspoloženi za saradnju. To je ono što ovaj projekat obuhvata. Šta je cilj i koja je jednostavno poruka i deci i roditelji? Cilj je da doprinese unapređenju uslova za odrastanje, razvoj i dobrobit dece predškolskog ustava, pogotovo deci iz osetljivih grupa koje nisu u sistemu predškolskog obrazovanja. Radionice su podeljene u 4 modula: očuvanje zdravlja i bezbednosti dece, lično osnaživanje, razvoj potencijala dece kroz igru, učenje, interakciju sa vršnjacima i odraslima, vaspitanje uz primjenu pravila, a ne uz kaznu. Aktivnosti, metode i oblici su prilagođeni svim uzrastima i stil učenja, znanja, interesovanja i iskustva roditelja i dece. Dakle, projekat je počeo, praktično danas, nema nikakvih problema i svi funkcionišu onako ne, kako je zato. Roditelji su se odazvali koleginicama i to je poslali su pozdravne poruke, tako da danas zvanično sa tim krećemo. Roditelji su dobit će i materijal koji stiže tokom ove nedelje, to će biti kartice sa igricama, brošure, i deca će dobiti prigodne poklončiće, slikovnice, bojice.